Neretvani i Neretvanke, uveličajte 20. obljetnicu ustrojavanja 116. Neretvanske brigade. Dragovoljci, branitelji, časnici, dočasnici, vojnici, vaše obitelji i prijatelji 116. Sačuvajmo uspomenu na Južno bojište, Čepikuće, Slano, Ston, Dubrovačko zaleđe i na Junačku gardu. Četvrtak, 10. studeni, misa zadušnica za poginule branitelje, 11 sati, crkva Svetog Stjepana Opuzen. U 16 sati i 30 minuta, misa za poginule u crkvi Kraljice neba i zemlje, Ploče. Petak, od 19 sati, koncert u Metkovskom gradskom kulturnom središtu. Nastupaju Klapa Svetog Nikole, Kud Metković i crkveni zbor Svetog Nikole. Subota, misa zadušnica za poginule pripadnike 116. u crkvi Svetog Nikole biskupa Metković sa početkom u 10:30, a u 13 sati svečana akademija povodom obljetnice ustrojavanja u gradskom kulturnom središtu Metković. Zauvijek pobjednici 116.